kažem, čitavu karijeru u ovom klubu. Ponovo problematična lopta i evo velike šanse, vodi Kluž 1-0. Kakva greška Aleksandra Popovića. Dugandžić pogađa, pa on je bio asistent. Najteži deo posla za Klužovo je Aleksandar Popović, dodao je loptu Paunu, a ovaj asistirao Dugandžiću. Velika greška golmana Crnobeli, greška kakva ne bi smela da se ponavlja, ali u tom nekom insistiranju da i golman igra, ovakve greške su moguće.